Pozdrav svima, moje ime je Inga, a danas mi se pridružuje docentica Đurđica Cekinović-Grbeša s Klinike za infektologiju KBC-a Rijeka. Docentica Cekinović-Grbeša je specijalist infektolog, te je voditeljica nekoliko znanstveno-istraživačkih projekata, od kojih je važno istaknuti projekt Hrvatske zaklade za znanost na temu upravljanja zaraznim bolestima uzrokovanim koronavirusima. Danas će nam odgovoriti na pitanja vezana za bolest COVID-19. Pozdrav Đurđice. Bok Inga. Prvo pitanje, što je COVID-19? COVID-19 je bolest uzrokovana infekcijom novim koronavirusom SARS-CoV-2. COVID-19 je akronim od Coronavirus Infectious Disease 2019. jer je bolest otkrivena krajem 2019. godine u gradu Wuhanu u Kini među stanovnicima ove regije, a prezentirala se kao atipična pneumonija uzrokovana novim, znači SARS-CoV-2 virusom. Drugo pitanje, koja je razlika između blagih oblika bolesti i teških oblika? COVID-19 se prema težini svojih simptoma stupnjuje u nekoliko oblika bolesti. Asimptomatski ili blagi oblik bolesti, dakle gdje osobe ili imaju simptome izražene od znakova infekcije gornjeg dijela respiratornog sustava, to su uglavnom znaci obične prehlade, dakle kongestija nosa ili curenje iz nosa, blaga grlobolja, opći algični sindrom, pa sve do kritičnih oblika bolesti gdje su osobe ovisne o mehaničkoj ventilaciji. Dakle, govorimo o blagom obliku bolesti, srednje teškom obliku bolesti, teškom i kritičnom obliku bolesti. Razlike su dakle u težini prezentacije kliničke slike. Dok blagi oblici bolesti su, kažem, najčešće se prezentiraju kao blaga prehlada, teški oblici bolesti se prezentiraju znakovima upale pluća, odnosno pneumonije. To su onda simptomi koji se manifestiraju su kašalj, otežano disanje, kratkoća daha ili osjećaj nedostatka zraka. Kritični oblici bolesti se manifestiraju ARDS-om, dakle zatajenjem respiracijske funkcije i razvojem šoka ili multiorganskog zatajenja. Treće pitanje, tko sve može dobiti COVID-19? COVID-19 mogu dobiti svi ljudi, dakle sve dobne skupine, mada se je pokazalo da najteže kliničke slike se razvijaju u starijih bolesnika, dakle gerijatrijske populacije i bolesnika koji imaju podležeće kronične bolesti, najčešće dišnog sustava ili kardiovaskularnog sustava. U sadašnje vrijeme, dakle sad kada govorimo o trećem valu COVID-a, vidimo da i mlađi bolesnici također razvijaju teže kliničke slike COVID-19. Četvrto pitanje, kako se COVID-19 razlikuje od drugih respiratornih bolesti, na primjer od gripe? COVID-19 se razlikuje od drugih respiratornih bolesti prvenstveno duljinom trajanja simptoma kod klinički razvijene dakle, bolesti. COVID-19 traje značajno duže u odnosu na druge respiratorne infekcije pa i gripu. Govorimo o nekom vremenskom periodu od 14 dana pa čak i duže kod klinički manifestnog COVID-19. Što se tiče blagih kliničkih slika, tu nema neke velike razlike u odnosu na druge respiratorne infekcije, osim što smo primijetili da su karakteristična dva simptoma za COVID-19 koja ih razlikuje u odnosu na druge respiratorne infekcije, a to su gubitak osjeta mirisa i gubitak osjeta okusa vrlo često. Također u COVID-19 vidimo često zastupljene simptome infekcije probavnog sustava, odnosno proljevi povraćanje. Kod teških kliničkih oblika COVID-19 značajni utjecaj ima naš neadekvatan imunološki odgovor koji je značajno povećan i on se manifestira poremećajem funkcije disanja, značajno povišenom tjelesnom temperaturom, ali u drugom tjednu bolesti. To značajno razlikuje COVID od drugih respiratornih infekcija. Pa onda nama teški bolesnici zapravo se hospitaliziraju počevši od 7. 8. dana razvijene kliničke slike COVID-19 gdje druge respiratorne infekcije uglavnom i završavaju. Peto pitanje. Postoje li lijekovi za COVID-19?
postoje lijekovi za COVID-19 i upravo se koriste za ove teške kliničke slike koje sam malo prije rekla. Naime, blagi oblici bolesti se liječe simptomatski, dakle snižavanje povišene tjelesne temperature, adekvatna hidracija, mirovanje, dok se srednje teški, a svakako kritični oblici bolesti moraju liječiti u bolnici, jer dominantna terapijska mjera COVID-19 bolesnika, teških kliničkih slika, jest kisik. Dakle, nadomjesno liječenje kisika je neophodno za osobe sa teškim oblicima COVID-19. Osim terapije kisikom, lijek koji se sustavno daje teškim oblicima COVID-19 je dexametazon. To je imunomodulacijski lijek koji upravo smanjuje upalni odgovor u COVID-19. A neki novi lijekovi koji su također se koriste kod liječenja kritičnih oblika COVID-19 jesu monoklonska protutijela. Na prvom mjestu to je tocilizumab. Tocilizumab je protutijelo usmjereno ka interleukinu 6, još jednom medijatoru upalnog odgovora u COVID-19. A što se tiče direktnog antivirusnog liječenja, dakle korištenja lijekova koji će djelovati na uništenje virusa, pravog lijeka zapravo nema. Jedini antivirusni lijek koji se koristi za liječenje COVID-19 jest nukleotidni analog remdesivir. To je lijek koji je inicijalno sintetiziran za liječenje ebola infekcije. Pokazalo se u nekim studijama da skraćuje vrijeme trajanja hospitalizacije u teških oblika COVID-19 bolesnika i on je na recimo smjernicama određenih, pa i hrvatskih smjernicama liječenja COVID-19 kod teških kliničkih oblika. Draga Đurđice, hvala na odgovorima i lijepi pozdrav.